Šahisti šahovskog kluba Travnik ostvarili su najveći posljeratni uspjeh za ovaj klub. Na nedavno održanom takmičenju postali su prvaci prve B lige federacije. Kako nam je kazao potpredsjednik kluba Jasmin Fajkić, ovo je veliki uspjeh za šahovski klub Travnik koji se prije nekoliko godina nalazi u veoma teškoj situaciji. Možemo da kažemo da je naš klub bukvalno prije dvije godine bio pred gašenjem i da smo radom glavnog odbora i nas svi zajedno uspjeli napraviti klub da ovu godinu imamo malog Ivana Rajića koji je bio poslije 18 godina predstavnik našeg kluba i Travnika i našeg kantona na prvenstvu Evrope šahovskom. Imamo drugi najveći međunarodni šahovski turnir u Travniku koji okuplja igrače iz 6 država i šlag na torti je bio znači, osvajanje prve B lige Federacije Bosne i Hercegovine, to vrlo uvjerljivo i sa velikom prednošću. Fajkić je dodao da su osvajanjem prve B lige Federacije zaokružili jednu uspješnu godinu za ovaj klub. Kapiten šampionskog tima Đanan Dautović kazao nam je da je takmičenje bilo veoma interesantno i uzbudljivo. Nastupilo je 8 ekipa, mi jesmo bili rating favoriti, no i druge ekipe su imale svoje planove oko plasmana u prvu A ligu i nastupa naravno i osvajanja ove lige. Prva dva kola prošle su vrlo uspješno, kada smo nešto slabije ekipe Preočice i Živinica pobijedili sa visokih 5,5 pola. No treće kolo donio je derbi cijelog prvenstva, odnosno susret sa šahovskim klubom Dr. Dido iz Savanskog mosta, koji će na kraju biti ispostaviti se i naši glavni konkurenti. Nakon velikih uzbuđenja, meč je završen 3-3, što je bio realan odnos snaga. Sami finiš takmičenja protekao je u ubjedljivoj pobjedi protiv uglednog kluba, šahovskog kluba Željezničar Sarajeva 5-1. Zadnje kolo takmičenja identičnim rezultatom pobjedili smo i klub iz Gračanice koji također imao svoje planove za osvajanje ove lige. Članovi šahovskog kluba Travnik ostvarili su i odlične pojedinačne rezultate. U narednom periodu planiran je upis novih članova u malu školu šaha. Ovim putem pozivam sve roditelje da svoju djecu upišu i da krenu, da izučavaju šah, da uče šah i da vide svu ljepotu šaha kao sporta. Škola nosi naziv Tražimo nove majstore.